Saopštenje za javnost. Dvoje odbornika grupe građana Pirotske naprednjaci, Mirjana Đorđević i Zoran Stojanović, napuštaju vladajuću koaliciju Skupštine opštine Pirot zbog neslaganja sa odlukama lokalne vlasti. Nedopustivo je da Socijalistička partija Srbije ucenjuje lokalnu vlast raznoraznim zapošljavanjima i stavljanjem ličnog iznad opštih interesa. Posebno nismo zadovoljni kadrovskim rešenjima unutar same lokalne vlasti i opštinske uprave, kao i u pojedinim javnim preduzećima i ustanovama. Aktualna lokalna vlast mesecima unazad ne radi u interesu građana Pirota i ne sprovodi reformsku politiku vlade Republike Srbije. U Pirotu nema zapošljavanja. U prigradskim naseljima i selima zapostavljeno je uređenje komunalne infrastrukture i sva politika svodi se na očuvanje pozicija i privilegija na vlasti. U narednom periodu odlučit ćemo o našim daljim političkim koracima i o tome ćete biti blagovremeno izvešteni.